Opština Irig je jedna od 47 lokalnih samouprava u Srbiji kojoj je Ministarstvo kulture odobrilo značajna sredstva za rekonstrukciju Doma kulture. Reč je o programu Gradovi u fokusu, putem kog je opštini Irig odobreno 10 miliona dinara za projekat Fruškogorska prestonica u kulturnom centru. Projekat rekonstrukcije Doma kulture u Irigu je spreman, ishodovana je i građevinska dozvola, a u opštini Irig kažu da će se prvi radovi odnositi na zamenu stolarije. Počela je naplata ulaza u Nacionalni park Fruška Gora. Cilj je zaštititi područje nacionalnog parka i sredstva stečena po tom osnovu uložiti u njegovo unapređenje, kažu nadležni, a prenosi RTV. Kako je objašnjeno iz uprave Nacionalnog parka, boravak i tranzit kroz zaštićeno područje za sada se naplaćuje samo tokom vikenda i to za putnička vozila u iznosu od 300 dinara. Takva situacija ostaće i tokom predstojećih prvomajskih praznika kada će Frušku Goru posetiti veliki broj izletnika. Povodom Evropske nedelje imunizacije, Dom zdravlja Ruma organizuje nedelju otvorenih vrata za HPV vakcinaciju u školskom dispanzeru. Akcija traje od 15. do 19. aprila ove godine od 8 do 19 časova. U tom periodu sva deca uzrasta od 9 do 19 godina će moći besplatno, bez zakazivanja, da dođu i da prime vakcinu. Potrebno je poneti zdravstvenu knjižicu. Ova vakcina sprečava infekciju humanim papiloma virusom, koji je glavni uzročnik za nastanak raka grlića materice. I van ovog termina roditelji mogu zakazati besplatnu vakcinaciju za dete kod izabranog lekara. Izložba iz ženskog ugla koja prikazuje znamenite žene iz naše istorije koje su dale nemerljiv doprinos srpskom društvu i kulturi biće otvorena u petak 12. aprila u galeriji Kuće Vojnovića sa početkom u 17 časova. Kulturni centar izložbu realizuje u saradnji sa autorkom dr. Jasnom Kujundžić Jovanov i dizajnerkom postavke Aleksandrom Rešnjak Pešić iz Novog Sada. Manifestacija Prolećni trg i ove godine biće održana od 15. do 30. aprila na Gradskom trgu u Rumi. I ovog proleća manifestaciju će upotpuniti proizvodi domaćih izlagača, kako je prevashodno namenjena najmlađim sugrađanima, očekuju se animatori i brojne kreativne aktivnosti u kojima će uživati upravo deca. Manifestaciju priprema turistička organizacija opštine Ruma. Zbog radova na završnom sloju asfalta na raskrsnicama od Batajnice do Stare Pazove zatvoren je put kroz Novu Pazovu na potezu od Molove pumpe ka centru. Nadležni preporučuju alternativni pravac kroz industrijsku zonu. Radovi na raskrsnici mogu biti gotovi za jedan radni dan, ističu izvođači.